الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazur kaže, ja ću da nastavim da govorim o ashabima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji su učestvovali u bitci na Bedru. Prvi ashab o kojem ću da govorim je Hazreti Sinan bin Abi Sinan. Pripadao je plemenu Benu Asad koji su bili pod ugovorom sa Benu Abd Ašams. On je učestvovao u bitci na Bedru i također je učestvovao u svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući Uhud, Hendek i na sklapanju ugovora na Hudejbiji. Postoje razna mišljenja o tome ko je uzeo prvi bejat zakletvu u toku Bejt i Rizvan. Prema nekim to je bio Hazreti Abdullah bin Umar koji je dao bejat, dok su drugi spomenuli ime Hazreti Salma bin Akva. Kako god, prema prenošenju to je bio Sinan bin Abi Sinan koji je prvi uradio ovaj bejat. Onda imamo druga mišljenja da je to bio otac od Hazreti Sinana. U svakom slučaju zabilježeno je u historiji kad se Bejt i Rizvan dogodio, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je počeo da uzima bejat, Hazreti Sinan je pružio svoju ruku, tako da i on je uzeo taj bejat. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao koja je zakletva koju vi dajete. Hazreti Sinan radijallahu anhu je odgovorio, šta si god ti zamislio u svom srcu. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, da li znaš koji je moj nijet u mom srcu koji sam zamislio? I zbog toga što su ashabi bili inspirisani društvom sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Sinan je odgovorio, tvoj nijet je da postignemo pobjedu ili da postanemo šehidi. Poslije ovoga i drugi ashabi su rekli da daju bejat, zakletvu koju je Hazreti Sinan spomenuo. Hazreti Sinan je bio jedan od uglednih ashaba muhadžira, oni koji su preselili u Medinu iz Mekke. Također, kad je Tulejha bin Huvaid tvrdio da je poslanik, Hazreti Sinan je bio prvi koji je informisao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem preko pisma, jer je on bio guverner od Benu Malik plemena. Drugi ashab o kojem ću da govorim je Hazreti Mehdža. On je prije bio rob Hazreti Omera radijallahu anhu. Njegov otac se zvao Salih. On je bio prvi šehid u toku bitke na Bedru. Rodom je iz Jemena i na početku je doveden Hazreti Omeru radijallahu anhu kao zatvorenik. U to vrijeme Hazreti Omer radijallahu anhu ga je oslobodio kao znak milosti. Hazreti Mehdža je bio jedan od ranijih ashaba koji su se preselili u Medinu. On je učestvovao u bitci na Bedru i kao što sam spomenuo, imao je čast da bude prvi šehid iz muslimanske armije. Stajao je u redovima i strijela ga je udarila i od toga je odmah preminuo. Amr bin Hazrami ga je ubio. Hazret Sejd bin Musejd govori, kad je Hazreti Mehdža bio pogođen, govorio je sljedeće riječi: Ena Mehdža ve illa rabbi arđa, što znači ja sam Mehdža i ja se vraćam svom gospodaru. Hazreti Mehdža je od onih ljudi u vezi koji je sljedeći ajet objavljen.
Vela tatru dillazine jed'une rabbahum bil gadati wal ašiji yuridune vajhehu. I nemoj otjerati one koji traže zadovoljstvo svoga gospodara zovući ga ujutru i uvečer. Osim njega, sljedeći ashabi su također uključeni u ovaj ajet. Hazreti Bilal, Hazreti Suhejb, Hazreti Amar, Hazreti Habab, Hazreti Udba bin Hazvan, Hazreti Aus bin Holi i Hazreti Amir bin Fuera. Kako god ovaj ajet ne znači da je Bože sačuvaj časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odbacivao siromašne. Činjenica je da njegova ljubav, poštovanje, čast, briga za siromašne je bila neuporediva i iznad svih drugih. I ovo možemo da vidimo iz hadisa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, također iz komentara siromašnih ljudi tog vremena. Činjenica je da ovaj ajet služi kao odgovor onim ljudima koji su imućni i bogati, koji žele da dobiju višu čast i poštovanje. I da bi odgovorio njima, uzvišeni Allah je rekao da je on već naredio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da davati poštovanje i čast siromašnim ljudima koji su puno uznapredovali u sjećanju na gospodara i koji obožavaju svog gospodara je više vrijednije u očima uzvišenog Allaha od bogatstva i porodičnog statusa i časti. Mi znamo da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio kako mu je naređeno od svemogućeg Allaha. Ovaj ajet služi bogatim osobama koji vjeruju da je njihov status veći i kaže da Allahovom poslaniku nije bitna njihova čast, niti njihovo bogatstvo. Kako god, oni koji su siromašni i nejaki su njemu dragi. Sljedeći ashab je Hazreti Amir bin Muhalid. Njegova majka se zvala Amara bint Hansa. Pripadao je Benu Malik bin Nadjar iz Hazrađ plemena. Učestvovao je u bitci na Bedru i Uhudu. Na Uhudu je postao šehid. Sljedeći ashab je Hazreti Hatib bin Amr bin Abdišams. Ebu Hatib je bila njegova titula i pripadao je plemenu Benu Amir bin Loj. Njegova majka se zvala Hazreti Asma bint Harith bint Naufal i pripadala je plemenu Ašđa. Hazreti Suhejb bin Amir, Hazreti Salid bin Amr, Hazreti Zakran bin Amr su bili njegova braća. Hazreti Amr bin Hatib je bio njegov sin i njegova majka se zvala Bajta bin Talkama. Prije nego što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao u Darul Arkam, prvu kuću gdje su muslimani se u tajnosti skupljali da klanjaju namaze, on je prihvatio islam od Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. 2 puta se selio u Abesiniju i prema jednom hadisu bio je prva osoba koja je stigla u Abesiniju u toku prvog preseljenja. Kad se preselio iz Mekke u Medinu, ugostio ga je Hazreti Džafa bin Abdel Munzir. On je bio brat od Lababa Abdel bin Munzir. Učestvovao je u bitci na Bedru sa svojim bratom Hazreti Selid bin Amr i također je učestvovao u bitci na Uhudu. Hazreti Selid bin Amr je ugovorio brak između časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Suada bin Zam'a. Prema nekim Hazreti Abu Hatib je sklopio ovaj brak. Bračni dar za ovaj brak je bio 400 dirhama. Detalji ovog braka su zabilježeni u Tebkatul Kubra na sljedeći način. Da prvi suprug od Hazreti Suada se zvao Hazreti Zikran bin Amr.
brat od Hazreti Hatiba bin Amr. On je preminuo u Meki kad su se vratili iz Abesinije. Kad je idet, period koji udovica čeka da se završi, bio završen, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj je poslao ponudu za brak. Ona je odgovorila: moj odgovor je u tvojim rukama. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da ona treba da postavi nekog čovjeka iz svog plemena kao staratelja, tako da je on može da bude taj koji će da je preda poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da sklope brak. Hazreti Sauda je postavila Hazreti Hatib bin Amr i tako je Hazreti Hatib dao Hazreti Sauda poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da sklope brak. Ona je bila prva supruga časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem poslije smrti njegove prve supruge Hatidže radijallahu anha. Hazreti Hatib također je učestvovao u Bejt i Rizvan na Hudejbiji. Sljedeći ashab je Ebu Huzajma bin Aus. Njegova majka se zvala Amra bint Masud. On je brat od Hazreti Masud bin Aus. Hazreti Masud bin Aus je učestvovao u bitci na Bedru. Hazreti Huzajma je učestvovao u svim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru, Uhudu i Hendeku. Preminuo je u toku hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu. Sljedeći ashab je Hazreti Tamim Maula Hiraš. On je bio oslobođeni rob od Hazreti Hiraša. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Habab bin Utba, koji je također bio oslobođeni rob. Učestvovao je u bitci na Bedru i Uhudu. Sljedeći ashab je Hazreti Munzir bin Kudama. Pripadao je plemenu Benu Ghanam, učestvovao je u bitci na Bedru i Uhudu i prema prenošenju Alama Vakti bio je određen da se brine o zarobljenicima u Benu Kejnuka. Sljedeći ashab je Hazreti Harid bin Hatib. Njegova titula je bila Abu Abdullah. Njegova majka se zvala Umama bin Samit. Pripadao je plemenu Aus koji su Ensarije. Bio je brat Hazreti Salba bin Hatib. Hazreti Haris bin Hatib i Hazreti Ebu Lebaba bin Abdel Munzir su hodali prema Bedru uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad su stigli do mjesta Roha, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Hazreti Lebaba bin Abdul Munzir za guvernera Medine, a Hazreti Harisa bin Hatiba kao poglavicu plemena Benu Amr bin Auf. I poslao ih je obadvojicu natrag u Medinu. Kako god, smatrajući obadvojicu njih da su učestvovali u bitci na Bedru, njima je također dodijeljen ratni plijen. Uključujući bitku na Bedru, Uhudu i Hendeku, on je imao čast da učestvuje uz časnog poslanika u toku Bejti i Rizvan. Zato što je bio spreman da učestvuje u bitci na Bedru, jer je punim srcem želio da učestvuje u ovoj bitki, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je ubrojao među one koji su učestvovali, iako ga je poslao i postavio za poglavicu. U toku bitke na Hajberu Jevrej ga je gađao strijelom koja ga je pogodila u glavu i postao je šehid. Sljedeći ashab je Hazreti Salbah bin Zaid. Pripadao je ensarinskom plemenu Benu Hazrađ, učestvovao je u bitci na Bedru. On je otac od Hazreti Sabit bin Al-Džiz. Njegova titula je bila Al-Džiz. Nazvan je Al-Džiz zbog hrabrog srca, odlučnosti i jake riješenosti. Stablo jakog drveta se također naziva Džiz. Također greda za krov se naziva Džiz.
Nema hadisa koje je on prenio, ali postoje neki hadisi u vezi njega. Hazreti Ukba bin Wahab, poznat je kao Ibni Abi Wahab, pripadao je plemenu Benu Abdi Šams koji su bili pod ugovorom sa Abd Manaf. Uključujući bitke na Bedru, Uhudu i Hendeku, učestvovao je u svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je jevrejska delegacija došla u Medinu da se sastanu s časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je govorio o svojoj poruci, ali su oni otvoreno odbili poruku islama. Hazreti Ukba je bio među ashabima koji je otvoreno korio radi njihovog odbijanja poruke islama. Ovo je zabilježeno na sljedeći način. Jednom kad su Numan bin Ada, Bari bin Amr i Šad bin Adi došli kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslanik je razgovarao s njima i pozvao ih Allahovom putu. Pozvao ih je u islam i upozorio od Allahove kazne. Njihov odgovor je bio sličan kao od kršćana i rekli su: O Muhammede, pokušavaš da nas zastrašiš? Mi smo sinovi Božiji i njegovi voljeni. I radi njih sljedeći ajet je bio objavljen. وَقَالَتِ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى نَحْنُ أَبْنَاءُ اللَّهِ وَأَحِبَّاؤُهُ قُلْ فَلِمَ يُعَذِّبُكُم بِذُنُوبِكُمْ بَلْ أَنْتُمْ بَشَرٌ مِّمَّنْ خَلَقَ يَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ. Prijevod glasi: Jevreji i kršćani kažu: mi smo djeca Božija i njegovi miljenici. Ti reci: zašto vas on onda kažnjava zbog vaših grijeha? Ne, nego ste samo ljudi između onih koji je on stvorio. On oprašta kome on hoće i kažnjava koga on hoće. I Allahu pripada kraljevstvo nebesa i zemlje i onog što je između njih. I na kraju je njemu povratak. Prema Ibn Isal, poslije kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao grupu da prime islam i upozorio ih da ne pripisuju druga Allahu, oni ne samo da su odbili časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, također njegovo učenje. Poslije ovoga Hazreti Muaz bin Džabal, Hazreti Sad bin Abada i Hazreti Ukba bin Wahab su im rekli: o jevrejski narode, bojte se Allaha, mi se kunemo Allahom da vi uistinu znate da je on Allahov poslanik i mi smo svjedoci da i prije poslanstva vi bi hvalili njegove kvalitete i karakter. Odgovarajući ovome, Rafi bin Huramla i Wahab bin Džauza su rekli: niti smo ga ikad hvalili, niti je Bog poslao nikakvu objavu poslije Musa alejselama, niti će poslati ikakvu objavu u budućnosti. I Bog nije poslao nikakvog opominjača ni donosioca dobrih vijesti poslije Musa alejselama, niti će poslati. Drugim riječima, sve su porekli. Iako postoje predskazanja u Tevratu, Hazur kaže, ovo je isti slučaj nekih muslimanskih učenjaka na današnjici. Oni odbiju obećanog Mesiju alejselama. Prvo plaču da se Mesija treba da pojavi, a sad govori da Mesija se neće pojaviti. Još jedan ashab je Hazreti Habib bin Asvad radijallahu anhu. Hazreti Habib bin Asvad bin Sad je bio oslobođeni rob iz ensarijskog plemena Benu Haram. Učestvovao je u bitci na Bedru i Uhudu. Nije imao djece i također nalazimo da je spomenut po imenu Hubajb.
Sljedeći ashab je Hazret Hasima Ensarija, pripadao je Benu Ašđa, plemenu koji su bili u ugovoru sa Benu Ganam bin Malik bin Nadjar. Učestvovao je u bitci na Bedru, Uhudu i Hendeku i u svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Preminuo je u vremenu Hazreti Muavija bin Ebu Sufjan. Sljedeći ashab je Hazreti Rafaj bin Haris, njegovo puno ime je Rafaj bin Haris bin Sawad, pripadao je ensarinskom plemenu Benu Nadjar, učestvovao je u svim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru, Uhudu i Hendeku. Preminuo je u toku hilafeta Osmana radijallahu anhu. On je imao sina koji se zvao Haris. Sljedeći ashab je Hazreti Rukhail bin Salba. On je učestvovao također u bitci na Bedru. Kako god postoje razne verzije u vezi njegovog imena, neki kažu da je Ruhaila, drugi Ruđajla, Ruhala i tako dalje. Njegov otac je bio Salba bin Halid, učestvovao je u bitci na Bedru i Uhudu i pripadao je ogranku plemena Benu Hazrađ, koje se zvalo Benu Bajaza. Pratio je Hazreti Alija radijallahu anhu u toku bitke na Sifin. Hazreti Džabir bin Abdullah bin Rajab je još jedan ashab i ubrojan je u prvi 6 ensarija koji su uzeli bejat u Meki. Učestvovao je u svim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru, Uhudu i Hendeku. On je također prenosioc hadisa. Kad je bila prva zakletva na Akbi, on je bio prvi od ensarija da prihvati islam. Neki ashabi su se sastali sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u toku noći prije zakletve na Akbi. Poslanik ih je upitao iz kojeg plemena dolaze. Bilo ih je 6 i rekli su da su iz Benu Nadjar. I Hazreti Džabir je dao pun detalj u vezi ovoga. Ovo su sljedeći koji su svi postali muslimani na tom bejatu Akba. Asad bin Zarara, Hazreti Auf bin Haris bin Rafi bin Afra, Hazreti Rafi bin Malik bin Ajlan, Hazreti Utba bin Amr bin Hadida, Hazreti Ukba bin Amr bin Zaid, Hazreti Džabir bin Abdullah bin Rajab. Kad su se oni vratili u Medinu, govorili su ljudima o islamu. Sljedeći ashab je Hazreti Sabit bin Akram bin Salba, učestvovao je u bitci na Bedru. Njegovo puno ime je Hazreti Sabit bin Akram bin Salba bin Adi bin Ajlan. Njegovo pleme je bilo pod ugovorom sa ensarinskim plemenom Benu Amr bin Auf. Uključujući bitku na Bedru, učestvovao je u svim ostalim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Medinu, rekao je Asimu bin Adi da napravi kuću u džamiji. Kako god, Asim je odgovorio: Allahov poslaniče, ja neću stanovati u ovoj džamiji. Ja cijenim šta je Allah objavio, kako god možete dati da Sabit bin Akram stanuje u džamiji, jer on nema kuću. Tako časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao tu kuću njemu. Hazreti Sabit bin Akram nije imao djece. Hazur kaže u vezi ovog hadisa da mjesto u džamiji koje je njemu dato da stanuje je vjerovatno neki dio džamije ili odmah pored džamije. Hazur također kaže: osjećam da prevodioci nisu preveli ovaj hadis i događaj kako treba. Neki ovi događaji imaju opširniju priču o njima i ovi koji prevode i dostavljaju meni bi trebali da malo istraže detalje. Ne bi samo trebali da prevedu ove zabilješke i da ih samo pošalju meni kao djeca iz škole. Poslije u toku bitke na Mauta, poslije kad je Abdullah bin Ravaha bio ubijen,
Zastavu je nosio Hazreti Sabit bin Akram. I on je rekao: o muslimani, izaberite jednog od vas kao vođu. Ljudi su odgovorili: mi tebe izabiramo kao našeg vođu. Kako god, on im je odgovorio: ja ne mogu biti vođa. Onda su ljudi izabrali Hazreti Halida bin Velida za vođu. Ovo je napisano Ibn Hišam Siratu Nabi. Spomenuto je u historiji da u bitci Mauta, kad su muslimani vidjeli neprijatelje u većem broju i koji su bili naoružani do zuba, mislili su da će biti nemoguće da se bore protiv njih. Hazreti Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da je učestvovao u bitci na Mauta i on kaže: kad smo vidjeli neprijatelje u velikom broju i naoružanju sa konjima i tako dalje, mislili smo da je nemoguće za muslimane da se odbrane. Neki su se i razbježali. Hazreti Sabit bin Akram mu je rekao: o Ebu Hureyre, izgledaš da si savladan vidjevši ovu ogromnu vojsku. Na ovo Ebu Hureyre rekao: uistinu jesam. Hazreti Sabit bin Akram je rekao: zar nisi bio sa nama u bitci na Bedru? Zar nismo bili pobjednici, iako su oni bili dosta brojniji i jači od nas? Uistinu smo uz Allahovu pomoć tada pobjedili, a i ovdje ćemo. Poslije, u toku hilafeta Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu otišao je sa Halidom bin Validom da se suoči sa pobunjenicima. Kad bi išli u napad, Hazreti Halid bin Valid nikad nije napadao ako čuje ezan. Ako ne bi čuo, onda bi nastavio s napadom. Kad je stigao do mjesta Buzaka, on je poslao Hazreti Ukaša bin Mesin i Hazreti Sabita bin Akram na izvidnicu i da ga informišu šta neprijatelji planiraju. Oba dvojica su jahale na konjima. Ime konja od Hazreti Ukaša je bilo Al-Azram, a ime konja od Hazreti Sabita je bilo El-Mahber. Oba dvojica su se suprotstavili Tulejha i njegovom bratu Salama, koji su bili također izviđači za drugu armiju. Tulejha se je borio sa Ukašom, a Salama se je borio sa Hazreti Sabitom. Ova braća su ubila ovu dvojicu ashaba. U drugom hadisu se spominje bilo je oko 200 konjanika koji su išli ispred armije. Hazreti Zaid bin Hitab je bio naš vođa. Sabit i Ukaša su bili ispred nas. On kaže: bilo je preteško ih vidjeti kad smo prošli kraj njih, jer je armija ih sustigla. Halid i ostala armija je bila iza nas. Stajali smo kraj njih dvojice dok Hazreti Halid nije stigao. Ukopali smo ih u istoj odjeći natopljenom u njihovoj krvi, na istom mjestu gdje su poginuli. Kao što je Hazreti Halid naredio, bili su ukopani tu. Također je spomenuto da kad je Hazreti Tulejha se pridružio islamu, Hazreti Omer radijallahu anhu mu je rekao: ja ti neću pokazati ljubav, jer si ti razlog za smrt Hazreti Ukaša i Hazreti Sabita. Oni koji su ubijali ashabe postajali su muslimani poslije. Na ovo je Tulejha odgovorio: o vođo vjernika, Allah im je dao čast kroz moje ruke. Hazreti Sabit bin Akram nije imao djece. I Muhammed bin Umej piše: Tulejha ih je ubio. Hazreti Sabit u 12. godini poslije hidžre na mjestu Buzaka. Sljedeći ashab je Hazreti Salma bin Salama. On je učestvovao u bitci na Bedru. On je Ensarija i pripadao je plemenu Benu Ašar iz Benu Aus plemena. On je bio među prvim da povjeruje u časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad su novosti o njemu stigle u Medinu. Učestvovao je u prvom i drugom bejatu na Akba. Imao je čast da učestvuje u svim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru
Hazret Omer radijallahu anhu ga je postavio kao vođu jamama u toku njegovog hilafeta. Umar bin Katada govori da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio bratstvo između Hazreti Salama bin Salama i Hazreti Sabra bin Abu Rahab. Kako god prema Ibni Ishaku bratstvo je uspostavljeno između njega i Hazreti Zubeir bin Avam. On spominje događaj iz svog djetinjstva. Kaže, jednom kad sam bio mali i sjedio sam s mojom porodicom, jedan jevrejski učenjak je došao i govorio je o sudnjem danu i u vezi dobrih i loših dijela, o džennetu i džehennemu. On je rekao da mnogobošci i idolopoklonici će biti bačeni u džehennemsku vatru. Njegova porodica je obožavala idole i nisu razumjeli koncept u vezi mrtvih da će biti oživljeni ponovo. Upitali su ovog jevrejskog učenjaka da li će zaista mrtvi biti oživljeni ponovo i da li će biti odgovorni za svoja djela na budućem svijetu. Oni nisu imali razumijevanje o budućem svijetu. Ovaj jevrejski učenjak je rekao da. Onda su ga pitali, postoji li znak za ovo? On je odgovorio i pokazao prema Meki i Jemenu i rekao, poslanik će se pojaviti odatle. Onda su ga pitali, kad će se pojaviti? I on je pokazao prema meni i rekao, ako ovaj dječak nastavi živjeti, on će uistinu da vidi tog poslanika. Hazreti Salma kaže, samo nekoliko godina poslije ovoga mi smo čuli da se časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojavio i mi smo ga svi prihvatili. Svi idolopoklonici i oni koji su vatru obožavali su prihvatili časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako god, ovaj isti jevrejski učenjak je također bio živ u to vrijeme, ali on nikad nije prihvatio časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem zbog svoje ljubomore. On kaže, mi smo ga pitali da je on bio taj koji nas je informisao u vezi dolaska časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a sad ne želi da ga prihvati. On bi govorio, ovo nije poslanik o kojem sam vam ja govorio. Ova osoba je preminula, ali nikad nije povjerovao. U toku hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu, kad su se pobune povećale, Hazreti Salama bin Salma se osamio i posvetio obožavanju Allaha. Zbog velikih pobuna i nereda on se odvojio i posvetio svo svoje vrijeme obožavanju. Postoje razna mišljenja o njegovoj smrti, neki kažu preminuo je u 34. godini, a neki u 45. godini poslije hidže. Uglavnom, kad je preminuo, imao je 74 godine i preminuo je u Medini. Onda imamo Hazreti Džaber bin Atik, koji je ashab, učestvovao je u bitci na Bedru i u svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Živio je u Medini i ostao je tu do smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegova titula je bila Abdullah, imao je 2 sina, Atik i Abdullah, i jednu kćerku Umi Sabit. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Hubaba bin Art. Padom Mekke nosio je zastavu od Benu Muavija bin Malik plemena. Hazreti Džaber bin Atik je preminuo u 61. godini poslije hidže u toku vremena Yazid bin Muavija u 71. godini života. Hazreti Sabit bin Salaba poznat je kao Sabit bin
Džazal bio je među 70 ashaba koji su učestvovali u toku drugog bejata na Akba. Bio je uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u toku bitke na Bedru, Uhudu, Hendeku, u toku potpisivanja ugovora na Hudejbiji, na Hajberu, također na osvajanju Mekke i bitci na Taif. Postao je šehid u bitci na Taifu, učestvovao je u bitci na Bedru sa njegovim ocem Hazreti Salbom. Hazreti Suheil bin Wahab, njegovo puno ime je Hazreti Suheil bin Wahab bin Rabija bin Amr bin Amir Kurejši. Njegova majka se zvala Dad, ali je bila poznata kao Bejza. Zbog ovoga je bio poznat Ibni Bejza. Tako u nekim knjigama možemo da nađemo njegovo ime Suheil bin Bejza. Pripadao je plemenu Benu Fehr, ogranku plemena Kurejš. Primio islam vrlo rano. Poslije primanja islama preselio se u Abesiniju i ostao je tu dugo vrijeme. Kad se islam počeo otvoreno da propovijeda, vratio se u Meku i onda je otišao u Medinu poslije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Uz njega je bio njegov brat Hazreti Safvan bin Bejza. On je učestvovao u bitci na Bedru. U toku bitke na Bedru imao je 34 godine. On je bio uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bitki na Uhudu, Hendeku i svim ostalim bitkama. Njegov drugi brat Sehli je učestvovao u bitci na Bedru na strani neprijatelja. Preneseno je da je Sehel primio islam u Meki, ali nije nikome rekao u vezi toga, tako da su ga Kurešije poveli u bitku na Bedru. Onda je bio zarobljen. Hazreti Ibni Masud je napisao u vezi njega testament da ga je vidio da klanja u Meki i tako je bio oslobođen. Poslije je preminuo u Medini i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao njegovu i Hazreti Suheil dženazu u džamiji. Hazreti Suheil bin Bejaza prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga postavio iza sebe u njegovom karavanu na putu prema bitci na Tabaku i on kaže da je časni poslanik 3 puta glasno ponovio: "O Suheil", na što je on uzvraćao poslaniku: "Lebejk ja Rasulallah", dok i drugi ljudi nisu bili u stanju da čuju ovo. Svi su ljudi ispred i iza pritrčali prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je bio njihov stil da zovu ljude i da privuku njihovu pažnju. Poslije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da oni koji svjedoče da uzvišeni Allah nema partnera, da je on jedan i da mu nema niko ravan, onda će Allah da spasi ovakve osobe od vatre. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je sve skupio i rekao da oni koji svjedoče da uzvišeni Allah nema partnera, da je on jedan i da mu nema niko ravan, onda će Allah da spasi ovakve osobe od vatre. Hazur kaže, ovo je u historijskim knjigama koje muslimani čitaju, ovo je definicija muslimana. Kako god, njihova djela i ponašanje je totalno drugačije od ovoga. Hazreti Anas prenosi da nisu imali nikakvog vina osim vina koje je napravljeno od hurmi. Jednom sam stajao i davao sam vino Ebu Talhi da pije. Kad je osoba došla i rekla: "Zar niste dobili vijesti?" On je rekao: "Kakve vijesti?" Ovaj je odgovorio da vino je zabranjeno. Ljudi kojima je Hazreti Anas davao da piju su rekli: "Isprazni ove posude", i nikad poslije ovoga nisu pili vino, niti su ikad pitali u vezi vina. Jedna naredba im je data i oni su je slušali na takav način da nikad nisu ni upitali ništa u vezi vina. Dokazano je u drugim hadisima da su Hazreti Abu Talha, Hazreti Abu Dađana i Suheil bin Bejza koji su pili vino u to vrijeme. U 9. godini poslije hidžre, na povratku iz bitke na Tabuku, on je preminuo i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je klanjao dženazu u Mesdžid Nabvi. Nije imao djece.
Hazreti Ibad bin Abdullah bin Zubejd prenosi da je Hazreti Ajša radijallahu anha naredila da dženaza od Hazreti Sad bin Ebi Waqas prođe kroz džamiju, da ga donesu u džamiju tako da i ona može da klanja dženazu. Ljudi su smatrali da je ovo naređenje Hazreti Ajše radijallahu anha neispravno i čudno. Hazreti Ajša radijallahu anha je rekla: kako brzo vi zaboravljate da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dženazu od Suhejl bin Bejza u džamiji. Ljudi su bili mišljenja da se dženaza klanja samo napolju, tako da je Hazreti Ajša radijallahu anha ih ispravila govoreći da može da se klanja i u džamiji. Hazreti Tufail bin Haris, koji je uz svoju braću Hazreti Ubejda i Hazreti Hasib učestvovao u bitkama na Bedru, Uhudu, Hendeku i svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Munzir bin Muhameda. Prema drugim hadisima sa Hazreti Sufjan bin Nasal. Hazreti Tufail je preminuo u 70. godini života, 32. godine poslije hidže. Hazreti Ebu Salid Usajra bin Amr ili Usajra bin Amr je bilo njegovo ime, a titula Ebu Salid. Bio je poznatiji kao Ebu Salid. Njegov otac Amr je poznat kao Ebu Haridžah. Učestvovao je sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u bitci na Bedru i svim ostalim bitkama. Bio je iz plemena Adi bin Nadjar, ogranak plemena Hazrađ. Njegov otac Ebu Haridžah bin Amr bin Kajs je također ashab koji je učestvovao u bitci na Bedru. Njegov sin Abdullah prenosi od njega da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da se jede meso od magarca u to vrijeme. Tad su posude bile pune mesa od magarca koji su oni kuhali i oni su odmah te posude ispraznili. Hazreti Salbah bin Hatib Ensarija je bio ashab iz plemena Benu Amr bin Auf, ogranka plemena Aus. Učestvovao je u bitci na Bedru, Uhudu. Postoje hadisi da je učestvovao u bitci na Bedru i drugim bitkama. Hazreti Umama Bahli prenosi da je Salba bin Hatib Ensarija otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: o Allahov poslaniče, moli se svemogućem Allahu da mi podari bogatstvo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao: nekoliko je onih koji su zahvalni i nisu u stanju da kontrolišu svoje bogatstvo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nije molio u to vrijeme. Malo poslije on je opet došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: moli se da dobijem bogatstvo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je odgovorio: zar moj primjer nije dovoljan za tebi prema tom blagu koje ti želiš? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao: u ime onoga u čijoj ruci je moj život, ako kažem da planine postanu zlato ili srebro za mene, uistinu bi se to desilo. Kako god, ja to ne tražim, jer osoba ne bi trebala da ima želju za blagom. Onda je otišao po treći put časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: moli se Allahu koji te je poslao s istinom da mi podari bogatstvo. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tu molio Allaha za Salbu da mu podari bogatstvo. Prenosioc dalje govori da je on imao nekoliko koza, ali poslije ovoga bio je blagoslovljen da su se one proširile kao mravi i insekti. I tako se desilo da bi se brinuo o njima, on je prestao da klanja podne i kindiju namaz u džamiji i klanjao bi kod kuće. Onda se stado proširilo još više i prestao je da dolazi na džumu namaz. Petkom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi pitao u vezi ljudi i on je upitao u vezi Salbe. Ljudi su rekli da ima ogromno stado koza, čitava dolina je puna i previše je zauzet da se brine za njih. Zbog toga nije mogao da dođe na džumu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pokazao tugu u vezi ovoga i ponovio je to 3 puta.
Onda ajeti u vezi zekata su objavljeni. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao 2 osobe da uzmu zekat od njega. Kad su mu došli, nije dao zekat i našao izgovor, rekao im je da odu da uzmu zekat od drugih ljudi, pa na povratku kad se budu vraćali opet kraj njega da će im dati. Oni su došli i posjetili druge ljude. Jedna osoba je dala najbolju kamilu za zekat. Ovi ljudi koji su skupljali zekat rekli su mu, mi ne tražimo najbolje. Kako god čovjek je rekao da je on sretan da da najbolju kamilu za svoj zekat. Ovo je dug hadis, ali on na kraju nije platio zekat. Ove osobe su se vratile i saopštile sve časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koji je rekao da sljedeći ajeti su objavljeni, a to su 75. do 77. ajet iz sure At-Tauba. I oni počinju sa ve minhum men ahadallaha la in atana min fedlihi, idu do ve bima kanu yakzibun. U to vrijeme rođak Hazreti Salbe je bio prisutan i otišao je kod Hazreti Salbe poslije ovoga i rekao mu: O Salba, svemogući Allah je objavio ajete. Salba je otišao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pitao ga da primi zekat od njega. Ali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao da uzvišeni Allah mi je zabranio da uzmem zekat od tebe i vratio se neuspješan. Onda u vrijeme Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu on je donio svoj zekat, ali on mu nije prihvatio taj zekat. Isto u vrijeme Hazreti Omera radijallahu anhu donio je zekat, ali je i on odbio da primi i rekao je da on ne može da prihvati nešto što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odbio. Onda kad je Hazreti Osman radijallahu anhu postao halifa, tražio je od njega da uzme zekat, ali on nije također primio i odbio je. On je preminuo u toku hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu. U vezi ovog incidenta rečeno je za ashabe koji su učestvovali u bitci na Bedru da će uistinu ući u džennet. A sa druge strane imamo dug hadis koji govori da njegov zekat nije bio primljen. I kad sam pročitao ovaj hadis Hazur kaže, pomislio sam kao što bi i vi svi pomislili kako da ovo bude moguće. Možda je ovaj hadis neispravan i možda je u vezi nekoga drugog. Ilama Hadjar Salkani je spomenuo ovo i piše svoje mišljenje u vezi ovog događaja. On kaže, ako je ovaj incident istinit, da od ovoga shaba zekat nije bio prihvaćen, onda moje mišljenje je da ova osoba nije bio Hazreti Salba. Zato što je on bio ashab koji je učestvovao u bitci na Bedru, a u vezi ashaba koji su učestvovali u bitci na Bedru, uzvišeni Allah je otvoreno rekao da njima će biti oprošteno i nije moguće da bi Hazreti Salba mogao da ima ikakvog licemjerstva ili da pokaže slabost. On dalje piše iz pisanja od Ibn Kalbi, možemo da vidimo da su ovo dvije različite osobe. Ashab koji je učestvovao na Bedru je ubijen u toku bitke na Uhudu, a ovo je učvršćeno još više iz drugog dokaza koji prenosijac komentariše u vezi ovih ajeta. Ibn Abbas je zapisao događaj o čovjeku Salba bin Ebi Hatib, koji je bio ensarija. Na jednom skupu je rekao, ako mi uzvišeni Allah podari njegovu milost, i onda je on naveo ovaj događaj koji sam ja već naveo prije. Ova osoba je bio Salba Ebi bin Hatib, gdje je osoba koja je učestvovala u bitci na Bedru. Svi se slažemo da je njegovo ime bilo Salba bin Hatib. Ovo je dalje dokazano sa riječima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad je rekao, bilo ko je učestvovao u bitci na Bedru, na događaju kod Hudejbije, on je ovo rekao, ni jedan musliman neće ući u džehennem. Onda imamo hadis gdje je uzvišeni Allah rekao u vezi ashaba sa Bedra
da mogu da rade šta god hoće jer je njima oprošteno. On dalje piše, ako osoba ima ovoliki status, kako će onda uzvišeni Allah nagraditi licemjerstvo u njegovom srcu? Ako neko ima licemjerstvo u njegovom srcu, nemoguće je da uđe u džennet. On dalje nastavlja, kako neko može da dobije sve ovo, a da ima licemjerstvo u srcu. Ovo je razjašnjeno da osoba iz ovog hadisa je neko drugi. Nije bio Hazreti Salba, on je bio ubijen ranije, a osoba koja je spomenuta u hadisu je Salba bin Ebi Hatib. I razlog zašto je greška napravljena je radi sličnih imena. Salba bin Hatib i Salba bin Ebi Hatib su dvije različite osobe. Ovo nerazumijevanje ne može se nikad pripisati ashabima koji su učestvovali u bici na Bedru, da je on uradio ovako nešto. I također da Allah uzvišeni blagoslovi Al-Mahadžri Salkani koji je razjasnio ovo sa velikim razumijevanjem i dokazima i otklonio je ovo od ovog ashaba, što je bilo protiv njega koristeći historijske dokaze. Hazreti Sad bin Usman bin Haldah Ansarija, prema nekima se zvao Hazreti Sejd bin Usmani, učestvovao u bici na Bedru. On je bio od ashaba koji su pobjegli sa svog mjesta u toku bitke na Uhudu, kako god uzvišeni Allah im je svima oprostio u časnom Kur'anu. On je bio brat od Hazreti Ukba. Jedne prilike časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao u Biri i u Harara. U ovim danima oni su bili pod pokroviteljstvom Hazreti Sada. Hazreti Sad je ostavio svog sina Abada da daje vodu ljudima. Hazreti Abada nije prepoznao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad se njegov otac Hazreti Sad vratio, njegov sin mu je opisao osobu koja je došla i on mu je rekao da je to bio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i da odmah trči za njim. Kad ga je pristigao, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio svoju ruku na glavu Hazreti Abada i molio se za njega. Hazreti Sad bin Usman je imao 80 godina kad je preminuo. Hazreti Amir bin Umeja, on je bio otac od Hazreti Hašam bin Amir. Učestvovao je u bitci na Bedru i postao je šehid u toku bitke na Uhudu. Pripadao je Benu Adi bin Nadjar plemenu. Hazreti Hašam bin Amir prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio upitan kako da ukopaju poginule na Uhudu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da iskopaju veće mezare i da stave po dvije ili tri tijela. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem također je rekao oni koji su memorisali više časnog Kur'ana da ih stavljaju prve u mezar. Hazreti Hašam bin Amir prenosi da je njegov otac Amir bin Umeja bio stavljen prvi, pa onda druga dvojica. Jednom je njegov sin otišao kod Hazreti Ajše radijallahu anha i ona je rekla da je on uistinu bio odlična osoba. Njegovi potomci nisu nastavili dalje poslije njegovog sina. Hazreti Amr bin Abi Sarha, kako god njegovo ime je zapisano kao Muammer bin Abi Sarha, on je iz plemena Benu Haret bin Fehr i njegova titula je bila Ebu Said. Preminuo je u 30. godini poslije hidže u Medini u toku hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu. Njegov brat Hazreti Vahab bin Abi Sarha je bio među onim koji su se preselili u Abesiniju i oba dvojica braće su učestvovali u bici na Bedru. Oni su bili uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svim ostalim bitkama, uključujući bitku na Uhudu i Hendeku. Njegovi potomci nisu dalje nastavili. Kad se je preselio iz Mekke u Medinu, boravio je u kući Hazreti Kulsum bin Hadam. Hazreti Asma bin Husayn je bio ashab koji je pripadao plemenu Benu Auf bin Hazrađ. Njegov brat Hubail bin Vabra je dobio ime po djedu Vabra.
Neki misle da je on učestvovao u bitci na Bedru, dok drugi su mišljenja da nije učestvovao. Također imaju različita mišljenja u vezi njegovog imena. Neki su zabilježili njegovo ime kao Halifa bin Adi, neki Hulefa bin Adi. Učestvovao je u bitci na Bedru i Uhudu. Halifa bin Adi bin Amr bin Malik bin Ali bin Bejzad je od onih asaba koji su učestvovali u bitci na Bedru. Primio je islam prije bitke na Bedru i prva stvar koju je uradio poslije primanja islama je da učestvuje u bitci na Bedru. I tako je dobio čast da bude među ashabima koji su ubrojani među ashabe sa Bedra. Učestvovao je u bitci na Uhudu. Nije spomenuto kad je preminuo. Njegovo ime se spominje u toku hilafeta Hazreti Alija radijallahu anhu, gdje je učestvovao u svim bitkama u tom vremenu i ne spominje se godina kad je preminuo. Hazreti Muaz bin Maiz je postao šehid u toku incidenta kod Bire Mauna. Ime njegovog oca je bilo spomenuto kao Maiz. Pripadao je plemenu Zarki koji je bilo dio Hazrađ plemena. Prema nekim hadisima učestvovao je na Bedru i Uhudu i postao je šehid na Bire Mauna. Kako god, prema drugim hadisima zadobio je povredu u toku bitke na Bedru i preminuo je od ovih posljedica. Ais bin Maiz, njegov brat, je također učestvovao u bitci na Bedru i poslije ugovora na Hudejbiji Ađna bin Hajsan sa plemenom Gasfar su napali kamile časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koje su pasle i ubili su osobu koja ih je pazila. Uzeli su njegovu suprugu i te kamile sa njima. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao o ovome, poslao je 8 konjanika da ih stignu. Hazreti Muaz bin Maiz je bio jedan od njih. Prema ovom hadisu, Hazreti Ebu Ajaš je bio među ovim 8 konjanika. Prije nego što su krenuli, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Hazreti Ebu Ajaš da svog konja nekom koji je iskusniji od njega. Ebu Ajaš je rekao: o Allahov poslaniče, ja sam najiskusniji jahač od sviju. On onda kaže, poslije malo jahanja njegov konj ga je izbacio sa sebe. Ebu Ajaš kaže da je bio vrlo zabrinut jer je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetovao da je bolje da ide neko drugi sa njegovim konjem. Kako god, on je insistirao da je najiskusniji. Prema Benu Zurik, Hazreti Muaz bin Maiz je dobio konja od Ebu Ajaša. Hazreti Sad bin Zaid al-Ašari je pripadao plemenu Benu Abdil Ašar, učestvovao je u bitci na Bedru i prema nekim prenosiocima uradio je bejat na Akba. Bio je uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svim bitkama, uključujući Beder, Uhud, Hendek. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao zatvorenike iz Benu Kurejza pod njegovim nadgledom i on je na povratku kupio konje i oružje za otkup zatvorenika iz Nađad. Prema hadisu, Hazreti Sad bin Zaid je poklonio mač časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao ovaj mač Hazreti Muhammed bin Muslama i rekao: radi džihad na Allahovom putu sa njim. Kako god, kad ljudi počnu da se svađaju jedni između drugih, onda baci ga na kamen i ostani u svojoj kući. Što znači, ne budi dio nikakvog nereda i nesuglasica, da svemogući Allah pomogne muslimanima današnjice, da se također pridržavaju ovoga, oni koji trenutno ubijaju jedni druge, i da Allah uspostavi mir u svijetu, da uzvišeni Allah nastavi da diže status ashaba i da on nam omogući da radimo dobra djela, da dajemo žrtvovanja i da živimo život sa iskrenošću i da budemo pobožni.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر